Obnavljanje Nošićijade je svakako proširilo jako dobar glas i dobru sliku u Ivanjici, ne samo po Srbiji, jer mi moramo upoznati svoje građane sa ovim lepotama i ovim sadržajima koje vam Srbija nudi, da što više putuju po svojoj zemlji i da provedu bar deo godišnjeg odmora u svojoj zemlji. Ona je proširila glas i po regionu, a verujte, ovo evropsko priznanje koje se odnosi na ovu i prošlu godinu Evrope za festivale i festivale za Evropu, svakako su otvorile evropsku perspektivu Nošićijade. Ja sam sigurna da će naši domaćini i organizatori po pitanju toga raditi i u buduće. Manifestacije jesu zaštitni znak Srbije, po tome je Srbija prepoznata. Mi beležimo sve bolje rezultate kada je turizam u pitanju. Međutim, ovo je zaista posebna manifestacija, spoj kulture, spoj turizma. To nije samo festival pozorišta, festival muzike, festival izložbi, to se osjeća, to je jedan duh, jedna vrednost koja Nošićijada pronosi i kojom verujem da Ivanjica živi tokom cele godine.